Gradonačelnik grada Kikinde Nikola Lukač i predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović potpisali su danas sporazum o saradnji povodom izrade urbanističkog projekta za izgradnju brze saobraćajnice na teritoriji grada Kikinde, odnosno deonice od administrativne granice sa opštinom Novi Bečej do državne granice sa Republikom Rumunijom. Izradu projektne dokumentacije za pomenuti deo brze saobraćajnice vršit će javno preduzeće Urbanizam i putevi iz Novog Bečeja, potvrdio je gradonačelnik Lukač, ocenjujući ovo i kao nastavak uspešne saradnje između dve lokalne samouprave. Bićemo tranzit, povećat će investicione potencijale i ono što smo i u prethodnim godinama strateški radili jeste ostanak mladih, ostanak ljudi, ali i povratak u grad Kikindu, ali siguran sam i ostale lokalne samouprave. Ovom brzom saobraćajnicom biće praktično pokrenuta nova žila kucavica celog ovog regiona, a evo ovo je jedan od potpisanih sporazuma koje imamo sa Novim Bečejem i kao što sam i malo pre rekao, saradnja između lokalnih samouprava, na primjeru grada Kikinde i Novog Bečeja, mislim da treba da bude nekako vodilja i za ostale lokalne samouprave. Jer ako je jednoj lokalnoj samoupravi dobro i ima neko rešenje, mislim da treba da ponudi i da ponudi to rešenje i svojim kolegama, susedima i da zajednički nastupaju da bi ceo region i svaka lokalna samouprava i svaki građanin osetio benefit dobre saradnje i boljitka kako regiona, tako i Vojvodine i naravno naše države Srbije. Početak izgradnje prvih 22 km na potezu Bački Breg-Sombor očekuje se već ove godine. Ono što je na prethodnim nekim sastancima, gde su predstavnici lokalnih samouprava bili na sastancima sa pokrajinskim sekretarijatom i sa nadležnim ministarstvom, jeste da se nekako podeli ova ruta, ove saobraćajnice i da, naravno, Kikindi je u interesu da se krene odmah i od Nakova preko Kikinde, odmah do naših suseda Novog Bečeja, a s obzirom da Novi Bečej ima svoju direkciju za izgradnju, onda ćemo njihov urbanizam u stvari iskoristiti da ubrzamo sve ove radnje koje prethode onom klasičnom izgradnji, onoj klasičnoj izgradnji, odnosno otpočinjenju radova. Deonica koja je sada u opticaju i put kojim se najbrže stiže od Kikinde do Novog Beča jeste 39 km. Nekako će istom tom rutom ići i ova brza saobraćajnica, međutim sada vam je ograničenje 80 i na određenim delovima naravno 60 km na čas, kroz naseljena mesta 50, a brza saobraćajnica jeste predviđena za brzinu od 100 km na čas. Da je brza saobraćajnica od izuzetnog značaja kako za region, tako i za infrastrukturni, industrijski i svaki drugi napredak pomenutih lokalnih samouprava, slaže se i predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović. Brza saobraćajnica, ono što je zanimljivo je da je najduža kroz opštinu Novi Bečej, ali je isto tako dobro da je opština Novi Bečej sačuvala svoje javno preduzeće Urbanizam i putevi, koje će raditi urbanistički projekat i za opštinu Novi Bečej, ali u ovom slučaju i za grad Kikinda. Ono što je interesu i gradu Kikinda i opštini Novi Bečej je što brže izrada i urbanističkog projekta i sva projektna dokumentacija koja se tiče brze saobraćajnice i onog dela koji prolazi kroz opštinu Novi Bečej i kroz Kikindu. Na kraju krajeva mi smo započeli sporazumom, a završit ćemo brzom saobraćajnicom da bi što bolje bili povezani, ili tako? Ne samo između povezanosti između Kikinde i Novog Bečeja da će biti značajno kraća, dakle ona u kilometrima će biti skoro pa identična, ali vi nemate zaustavljanja, nemate spori saobraćaj kroz radne mašine, poljoprivredne mašine, dakle on njima nije dozvoljeno kretanje brzo saobraćajnicom, s druge strane imate četiri trake, dakle podsjetit ću vas šta znači konkretno brzo saobraćajnice izgradnje, četiri trake, dakle malte ne profil autoputa, dakle samo bez zaustavnih traka vi imate takođe ograde koje štite brzo saobraćajnicu od divljači, od domaćih i divljih životinja, dakle od izletanja. Dakle, imate maltene autoputa i do duše nemate naplatne rampe, što je za nas prednost. Mi smo računali do duše ne do Kikinde,
ali to se podrazumeva, dakle, i za sve stanovnike Kikinde, dakle, od Novog Bečeja do Novog Sada, u ovom momentu starim putem, dakle, preko Bečeja, Temerina, Bačkog Gradišta, je potrebno više od sat vremena. Zato što prolazite kroz naseljena mesta, kroz naseljena mesta Temerin, kroz opštinu Temerin, koje, gde su naseljena mesta poprilično dugačka, tako. A da brzom saobraćajnicom, dakle, spajanjem sa autoputem kod Crvobrana, ćete za, od Novog Bečeja do Novog Sada moći da stignete za 35 minuta. Trasa celokupne brze saobraćajnice obuhvatit će potez Bački Breg, Sombor, Kula, Vrbas, Bečej, Novi Bečej, Kikinda i Nakovo.